znate šta su oni sad uradili? Kažu, vi napadate na našega najvećega imama, imam Lada. Ebu Hanife, braću učenjak, bez, što kaže, malo je takvi bilo. Malo je takvi bilo. Da li je bilo ovo kritike, da li se odnose na njega ili ne odnose, da li su pogođeni, nisu pogođeni, prepuštamo kome? Islamskim učenjacima. A šta ste vi o Maturidi uradile? Vi tvrdite da je to najučeniji insan na dunjaluku nakon Allahovog poslanika sa osam i ashaba. Ejna. Imamul Adam kaže najveći i najuzvišeniji ima. Maši, zašto ste ga vi izgazili? Zašto ste ga vi odbacili? Čuj kako. Zato, braćo moja draga, što nisu na akidi imama Ebu Hanife. Oni su u fiqhu, šta? Hanefije. A u akidi su šta? Maturidije. Imama Ebu Hanifu su, da mi oprostite na Izraelu, da me Allah Dželešanu oprosti, odbacili. Ne, u najboljem dijelu su ga odbacili. U akidu su ga odbacili. Ako ti tvrdiš da je to najučeniji čovjek i da je to naj, zašto ga ni u akidu nisi prihvatio? Ako si ga u fikhu prihvatio u medhebu, zašto ga u akidu ne prihvataš? Zašto si prihvatio? Imam Ebu Hanifu umro 150. godine po hijri. Maturidi 333. godine po hijri. Razlika koliko? Gotovo 200 godina. 185 godina. Je li tako ili nije tako? Ima logike? Ne ima logike. Zašto? Zato što su upali još veći belan. Ne samo da su izbacili dijela iz imana. Kod njih je, braćo, iman sastoji se kod Maturidija ili kod Ašari u općenitom smislu. Kaže, iman se sastoji kada od potvrde srca. Kod imama Ebu Hanife potvrda srca i riječ. Potvrda srca i telefon, ono izgovaranje, govor. Doćim kod Selefa, potvrda srca, govori, djelo. Nema imana bez djela. Pa je ovdje prigovoreno. Međutim, kako je kod njih? Kažu, potvrda srca je najvažnija. Potvrda srca je najvažnija, govori, između ostalog Mola El-Kari, kada komentariš je Fiqhul Ekber. Ovo smo sve zabilježili i... Evo, pogledajte ovo. Ovo sve govori o tome. Ovo sve govori o tome. Ali kaže, izgovara se zbog propisa na dunjaluku, izgovori se još ima. Govor, uzima se u obzir. Zbog propisa na dunjaluku. Ali dovoljno kaže šta? Srčano uvjerenje. Šta ovo znači, braće? Ne moraš klanjati, ne moraš postiti, ne moraš ništa. Šaku pod glavu, reci la ilaha illallah i umri tu onako 50 godina, 60. Ti si musliman, ti ćeš ući u džennet. Ovo je to. Zato konji certifikati halal idu ko ništa. Ne moraš klanjati, habibi. Zašto? Jer to nije od imana, jer to je djelo, a djelo nije od imana. Reci samo la ilaha illallah. I to srcem ako posvjedoči u sebe i ti si vjernik. Ti si vjernik. A djela, mi kod nas djela ne ulaze iman, ako hoćeš, ako nećeš. Ako nećeš, šta će mi sa mnom ženeti, jednog dana ćeš ući u džennet. Samo je svojim potvrdio, gotovo je. Zato on nas kaže, onda narod kaže, ja sam u srcu vjernik. Znači, to da, zašto? Jer nema nikad u džami. Pa sad i kad može, e čekaj, kaže, ja sam u srcu vjernik. Ni džaba klanjate, gurate se u prvim safovima. Ja sam, kaže, vjernik u srcu.